Jedino nešto što u čovjeku može biti nečisto i na čovjeku, to je ljudsko srce. Ovo sve ostalo može se i da se popraviti, očistiti, obratiti. Ali u ljudskom srcu, ako imamo nečistoću i ako imamo čisto, onda to ima duboke posljedice, ne samo za pojedinca, nego i šire za zajednicu. I tako nečisto srce uvijek nastoji izazvati nekakve nerede, nešto zla i tako. Zato Isus upozorava, a evo svoje sunarodnjake, gdje bi trebalo pripaziti i na što bi trebalo pripaziti, a to je ljudsko srce. Danas sam ja poručio nešto da se evo, zapiše i zapamti. Bio sam na župi, gdje su četnici 42. godine 29. kolovoza zaklali župnika i još 37 ljudi zaklali i bacili na hrbu. Izdali naređenje, oni su u studiju, doći kod njih i pokopati, čeka ga i sa sumra. Župnik nije znao tko to koje je pali jedan dio njegove župe, pa je išao vidjeti što se to događa i pomislio mogu li ja nešto napraviti za spas svojih župljena. Tako kad vi pitate koliko čovjek svećenik može biti odmah ili opušten, ako istinski voli svoj stado i svoj poziv, onda je neprestano u napetosti što se zbiva i kako se događa i evo upire pogled i onda gdje ljudi ne mogu vidjeti i pokušava zaustaviti i zločine i dim koji rad pušta preko ljudskoga zločestoga srca. U susjednoj župi isto tako su ubili dosta ljudi, zapravo zaklali i župnika. Sa župnikom je brata ne bio, bila je mater i bila je noć pa su ga izveli, a mater za njim odlazi i kaže sinko, ti si stavio jaketu, banka je već friško, evo ti ovaj kaputić, a oni odgovaraju, vrati ga nazad, nećemo trivati. Malo dalje u župnik kuće i njega su isto tako zaklali. I ovdje kad su vidjeli ovoga župnika da dolazi, onda su rekli, tamo si na te prijatelji. I jednostavno su ga ubili i zaklali su ga. Sa ostalim ljudima, bacili na kartu. Ja kad sam bio župnik, ja sam pokušao taj dan uvesti da bude dan spomena. I uspio sam ljudski govoreći učiniti da cijela župna zajednica osjeća i da stavi toga dana, tako da ne govori sa često se uvijek kako se to skupo bilo i to. Ali je zanimljiva reakcija na zadnji za spogodišnje škole i srednje škole. A i mnogi ljudi, pazite, vrijeme za događa koji su rekli, a mi nikada nismo čuli da se to dogodilo. Ako mi ovi naši najmanjima nećemo ih posjeti na svoja koljena i pričati, ne slobno, nego istinu, koji su bili sretni ljudi ljudske povijesti, naše hrvatske povijesti, vrlo se brzo to zaboravlja. Vrlo se brzo to zaboravlja. I među tim koji su bili zaklani, bio jedan mladi čovjek koji se nije davno ženio, žena mu je bila trudna, i normalno želili su se iz ljubavi, ona nije mogla podijeti da on bude nepokopan. I ona je došla jednu noć u toj tame noći, prevrtala te leševe, našla svoga muža, stavila ga na ramena, kroz ograde one prikin pute da je njemi neko susreo i da nemaš više nikoga povjerenja, donila ga na grob, otvorila grob, pokopala ga u grob, i iza toga vrata se kuće. Zamislite koliku snagu čovjek ima u sebi. Posebno kad ga vodi ljubav. Isto tako, ja sam to čovjeka zapamtio, jedan čovjek kako su oni plali preko vrata, on je ostao živ. Prerezan je grđena, ali živ. Ali je znao, ako niti malo dade do znanja da je živ, prestaćemo život. Vidite koliko je bio napor veliki ostati na životu.
dao znakove, kad se sve smirilo iz one gomile svojih susjeda, pomalo je izišao, pošao prema svojoj kući i spasio se. Cijeli život je bio tako prelazan rada, zvali smo ga Jozo Krpnja, i dosta puta je pričao o tome svog skupa, ali sa rezervom. Jer poslije su došle druge snage, partizanske snage, koje su se opet davali svoje strahove, i nitko se nije usudio jednostavno ispričati tu sve. Nitko se nije usudio. I, dragi vjernici, kakve su bile ruke tih ljudi, da li su bile čiste? Da li su imali djelo, šta su imali na sebi, ne znamo. Ali znamo nešto drugo, da je srce tako bilo škorko i prljavo za takva zlodjela. I da se u srcu ljudskome stvorilo to, krati sve ono što ne misli kao ja ili što mi smeta na tome putu. Izvršiti naređenje ne gospodina Boga, nego svoga zapovjednika koji je s time zapovjedan. Vidite, imamo toliko tih slučajeva u našoj povijesti, jer smo mogli o tome pričati, bilo bi dobro da se to zapamti, bilo bi dobro da se to zapiše, ne da se mi osvećujemo, nego ova mlađa generacija, da ipak zna da je naš narod, narod učenika, i da se na njemu obistini ono što kaže Sveti Pisac, krv učenika, sjeme novih kršćana. I nešto što mi imamo gdje ćemo se sjećati svih naših učenika i svih ljudi naših pokojnika je upravo sveta misa. Da nije svete misli, da nije Isusa Hrista, tko bi ovo mogao zapamtiti? Ne bismo se uopće usudili zapamtiti. I zato, evo danas, dok nas Hrist upozorava, dobro bi bilo da i sebi i drugima spomenemo koliko je potrebno imati čisto srce. Kad imamo čisto srce, onda sve postane manje čisto. Da to razmišljamo s druge strane. Koliko se mi imamo snage, mi pred malim preprekama u životu znamo pogledati. Pa kažemo, izgubio sam živce, izgubio sam spavanje, poremetilo mi se mnogo toga. Sjetite se ove žene, trudna, prvo dijete sa svojim mužom, na ramenima ga nosi, ne jauče, a srce bi sigurno htjelo plakati, ali ima jača ljubav nego što je tri njezi, samo da bi dalo sve na srcu pokopao. Sjetite se ovoga čovjeka koja je njegova bila boli, fizička i duhovna bol. Ali ne smije kričati, ne smije pojavljati svoju bol, jer ako čuje neprijatelj, onda će se odustorati do kraja. Evo nam primjera, a da ne govorim koliko je svećenik uvijek onaj koji svijeta i koga treba ukloniti. U to vrijeme, na ovaj način, u neću sam rekao između 650 i 700 svećenika ubijeno za vrijeme drugog svjetskog rata, a danas nas nadaraju na jedan drugi način svim raznim plemetama i ogovaranjima. A da ne govorimo koliko žele čak promijeniti i na katoličke crkve. Zato, ako se nađemo u dvojnici, kojim putem krenuti, uzmemo sveto pismo, poslušamo Isusa Krista i krenimo onamo kao nas on upućuje. Amen. Hvala Isusa.